Sí. Kao što ste imali priliku da vidite, u toku su veliki radovi na pripremi sportskog centra za kup tolerancije, kao i za petak kada će se održati takmičenje u pecanju dece osnovnoškolskog uzrasta u organizaciji našeg lokalnog udruženja ribolovaca Linjak iz Opova. Kapacitetima javno-komunalnog preduzeća, mesne zajednice, ljudi koji su na javnom radu, koje finansira lokalna samuprava i nacionalna služba za zapošljavanje, nalazi se trenutno ovde na sportskom rekreativnom centru i u togu su završni radovi priprema kompletnog terena za održavanje majskih dana. Pored svih ovih radova radi se i na aktivnostima oko pripreme i promocije svih ovih dešavanja koje će biti u 19. 22. Iskoristit ću priliku da najavim da smo danas na RTS-u, da ćemo sutra biti na Studiju B i da ćemo sutra od 10 do 13 časova zajedno sa našim tamburaškim orkestrom Opovački Lole biti na Trgu Republike Knez Mihajlova i pokušati da na jedan vrlo kvalitetan način predstavimo Opovo kao jednu ozbiljnu destinaciju, kao jednu ozbiljnu turističku, da kažemo, sredinu koja će u budućnosti biti, imati ozbiljno mesto na turističkoj karti.